Rastom prihoda domaćinstava koje je sasvim evidentno u posljednjih 10 godina promijenila se i struktura potrošnje. Životni standard stanovništva raste, a to se uočava na osnovu ankete o potrošnji stanovništva za period od 2013. do 2022. godine koju sprovodi Republički zavod za statistiku. Ovo je zaključak Narodne banke Srbije u analizi o trendovima u pogledu prihoda i potrošnje domaćinstava. U pomenutom periodu ukupni prihodi, tačnije raspoloživa sredstva domaćinstava, uvećala su se s 56.073 dinara, odnosno 496 evra, u 2013. godini na 78.393 dinara, odnosno 667 evra, u 2022. godini. Od toga se oko 96% odnosilo na prihode izražene u novcu, dok su ostatak činili prihodi u naturi. Rast prihoda u novcu od 42,1% u pomenutom periodu u najvećoj meri je rezultat rasta nominalnih zarada i penzija. Plate su u 2022. bile za 75,2% više nego 2013. a penzije su u periodu 2019-2022. kumulativno porasle za 24,2%. U skladu sa rastom prihoda, domaćinstva u Srbiji su povećala svoju privatnu potrošnju sa 56.013 dinara, odnosno 495 evra u 2013. na 78.678 dinara, odnosno 670 evra u 2022. godini. U strukturi potrošnje domaćinstava primećuje se postepeno smanjenje potrošnje osnovnih proizvoda i usluga, pre svega hrane, pića i stanovanja, dok se u isto vrijeme postepeno povećavaju izdaci na proizvode i usluge koji se po pravilu troše tek nakon zadovoljenja osnovnih potreba, kao što su usluge komunikacije, rekreacije, kulture i ugostiteljstva. Tokom celog posmatranog perioda dominirali su izdaci za hranu i bezalkoholna pića, s tim što se njihovo učešće kontinuirano snižavalo sa 39,1% u 2013. na 34,2% u 2021. da bi u 2022. godini poraslo na nivo od 35,9% zbog povišene prehrambene inflacije. Izdaci za hranu verovatno bi bili veći da vlada nije privremeno krajem 2021. i početkom 2022. ograničavala cene osnovnih životnih namirnica. Izdaci za odeću i obuću bili su stabilni na oko 5% ukupne potrošnje. Pored hrane i pića, domaćinstva su znatan iznos raspoloživih sredstava izdvajala i za podmirivanje režijskih troškova i snabdevanje vodom i energijom, pri čemu je i njihov udeo također smanjen sa 21,5 na 20,2%. U poređenju sa hranom, stanovanjem i prevozom, domaćinstva su znatno manje sredstava izdvajala za usluge komunikacije, rekreacije i kulture, ugostiteljstva i ostale lične usluge. Ipak njihovo učešće u strukturi potrošnje postepeno se uvećavalo sa 16,5 na 20,1%. Na povećanje životnog standarda stanovništva ukazuje i to što je u proteklim godinama povećan udeo domaćinstava u urbanim i u ruralnim sredinama koja su posjedovala i raspolagala trajnim potrošnim dobrima. To znači da su domaćinstva bila u stanju da s vremenom izdvajaju više sredstava iz kućnog budžeta za kupovinu proizvoda višeg cenovnog ranga, kao što su putnički automobili, mobilni telefoni, računari, klima uređaji i bela tehnika. Posebno se ističe podatak da je u prethodnih 10 godina registrovan postepeni porast broja domaćinstava koja su koristila jedan putnički automobil ili više njih. Njihovo učešće je povećano sa 45,9 na 52,1%. Najviši rast lične potrošnje prisutan je u manje razvijenim regionima, u južnoj i istočnoj Srbiji i Šumadiji i zapadnoj Srbiji.